Šta ima Vukovi? Ja ne pucao kad došla predavno. Evo slave. Slavite, šta slavite? Bak je pao. Bak je pao? Bak je pao. Koga je srušio? Pa zna se najstariji lovac ovdje. Dedo, Nije čestitam. baš najstariji lovac. Lično. Čestitam ti na baku. Hvala, hvala. I šta je bilo, kako je bilo? Dobar, pogodak. Gdje si ga pogodio? U vrat. Gdje je Direktno. zamislio čovjek, tu mi pogodio. Tu sam ja. Svaka čast. Trio ej. Za koga? Zaklo ga metkom. Zakloga me. Vuk, znači ne kolje metkom. Ne kolje zubima nego mecima. To se zna gdje Vuk udara. Gdje grabi? Vrat. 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 Almaze, reci ti nešto. Amir? A čovječe, ko nam izađe iz Dobro. zemlje? Vjeruj. On je tebe kuži odavno. Svaka čast. Ode nam ova. Nema račun večeras onda. Da ti nisu